U okviru projekta širokopojasne infrastrukture u seoskim sredinama Srbije organizaciji Ministarstva informisanja i telekomunikacija počinju radovi na izgradnji optičkih kablova u selima na teritoriji opštine Ljubovija. Sela koja će u narednom periodu dobiti pristup brzom internetu su Gornja Ljuboviđa, Grčić, Gornja Trešnica, Savković, Gornje Košlje, Greben, Gračanica, Postenje, Rujevac, Donja Ljuboviđa, Selanac, Caparić i Leović. Optički internet predstavlja poslednju generaciju internet pristupa preko optičkih kablova koja omogućava realizaciju najzahtevnijih servisa. Do kraja 2025. godine sva domaćinstva u Srbiji imaće pristup brzom internetu.